Zlatna planina, poznata po odličnim uslovima za sportske pripreme ovih lepih majskih dana, bila je prepuna mališana punih takmičarskog duha. Turnir je privukao veliku pažnju kako roditelja učesnika, kao njihovih najvernijih navijača, tako i turista koji su imali priliku da vide takmičenje iz kabina Gold gondole, što je putnicima bilo posebno interesantno. U godištu 2008. najuspešnija je bila ekipa Užičke slobode ispred Bambija iz Višegrada, Bubamare iz Kraljeva i Čajetine. Inter iz Beograda slavio je u 2009. godištu ispred Čukaričkog, Niškog, Kopernikusa i Crvene zvezde Užice. Najuspešniji u 2010. godištu bio je fudbalski klub Bidžo iz Kumanova, a slede Sunrise Šabac, Golf Beograd i Crvena zvezda Užice. Čukarički je bio najuspešniji u godištima 2011. ispred Reala iz Lazarevca, Bolesnikova iz Novog Sada i Gola iz Beograda i 2012. ispred Mačve, Vojvodine i Dimitrijevića. U godištu 2013. Real Lazarevac je osvojio pobednički pehar ispred Javor Matisa iz Ivanjice i dve čačanske ekipe Aresa i Slobode. Fudbalski klub Čajetina je svoj najzapaženiji rezultat ostvario u godištu 2014. gde je u finalu poražen od Crvene zvezde. Turnir je organizovala OFK Crvena zvezda iz Užica, a igralo se na terenima sa veštačkom travom dimenzija 50x35 sa po 7 igrača u ekipi uz trajanje utakmice od 25 minuta. Za najbolje 4 ekipe u svakoj kategoriji obezbeđeni su pehari i medalje. Takmičenje je bilo međunarodnog karaktera i okupilo je ekipe iz Srbije, Crne Gore, Bosne i Hercegovine i Severne Makedonije, a sve epidemiološke mere uredno su poštovane.